Tri Modričanke predstavljaće opštinu Modriča na festivalu Ritam Evrope koji će se održati 29. oktobra u Gradišci. Kako teku pripreme, kojom pjesmom će nastupiti i koja su očekivanja zapravo od ovog takmičenja, reći će nam više u javljanju iz Modriče naša Marija. Marija, dobro jutro. Dobro jutro iz Modriče svim našim gledaocima i vama u studiju. Moje sagovornice ovog jutra su Milica Goranović, Larisa Vidaković i Angelina Lukić. One će nam reći kako su tekle pripreme za predstojeće finale najvećeg muzičkog dečijeg festivala Ritam Evrope koje će se održati 29. oktobra u Gradišci. Evo, krenut ćemo od Milice. Reci nam kako si odlučila da se prijaviš za ovo takmičenje, kako je bilo na samoj audiciji i kakav je bio osjećaj kada si saznala da si prošla dalje? Pa mene je na ovaj festival Ritam Evrope prijavila nastavnica Margarita Nikić. Ona je prepoznala u meni talenat i rekla mi je za ovaj festival i prijavila me. Na audiciji sam pevala razne pjesmice i tako su oni odlučivali ko će da prođe. Kada su nam javili ko je sve prošao, nas tri smo bile jako srećne zato što smo zajedno prošli, zato što zajedno predstavljamo našu opštinu. Evo, reci nam, Angelina, i ti, kakvi su tvoji utisci sa audicije, čim si se ti predstavila i kakav je bio osjećaj kada si izabrana? Mene je također prijavila nastavnica Margarita Nikić. Prijavila sam, to jest ona me prijavila na audiciju i bila sam jako sretna. Nisam imala tremu kada sam pjevala. Pjevala sam pjesme Ovo je Srbija i Zavjet i tako dalje. Kada su nam javili da smo prošli, bili smo jako srećne i nadali smo se najboljim. Larisa, kakvi su tvoji utisci sa audicije i zašto si se ti prijavila? Ja sam se prijavila prvo da pokažem svoj talenat. Nastavnica Margarita Nikić me prijavila, kao i Milicu i Angelinu. Bile smo jako srećne i zadovoljne kada su nam javili da smo nas tri prošle zajedno kao grupa. I eto. Nastupat ćete kao grupa. Znamo da svi učesnici pevaju na jezicima zemalja koje učestvuju na Euroviziji. Koja je pesma koja je izabrana za vas? Mi nastupamo sa pesmom Kele Kele, kojom je predstavnica Jermenije otpjevala na Euroviziji 2008. godine. Od audicije pa do sada prošle ste i obuke za pesmu i ples. Kako je bilo na obuci? Gde su one održavane i ko je radio sa vama? Obuke su održavane u gradu Gradišci. To je grad koji je i domaćin ove godine. Radili su sa nama grupa Klon i plesna grupa Milana Milinkovića. Jako smo bile zadovoljne i eto. Kakvi su tvoji utisci sa tih proba i obuka? Također su i moji baš imam lijepe utiske. Također sa nama su radili baš fino i doradile smo naše talente. Milica, da li si ti zadovoljna kako je obuka prošla? Kako je tvoje iskustvo? Moje iskustvo je, ja sam jako zadovoljna i bilo mi je prelijepo i upoznala smo mnoge drugare i oni jako lijepo s nama rade i imamo jako dobar odnos s njima. Recite mi, evo, posljednje pripreme su u toku. Da li se osjećate spremno za finale i koja su vaša očekivanja? Pa moja očekivanja su da ćemo predstaviti Modrić u što boljem svjetlu i da ćemo se potruditi i dati sve od sebe da opštinu Modrić predstavimo u boljem svjetlu, što boljem svjetlu. Larisa, kakva su tvoje očekivanja od finala? Ja se nadam što boljem. Nadam se da ćemo barem da uđemo u top 5. Ako ne, možda i budemo i prvo mjesto. Angelina, kakvi su tvoje očekivanja i imali treme? Moje očekivanja su ista, naravno, kao od Larise i Milice. Nema, naravno, treme i eto, nadam se da ćemo Modriču da predstavimo što boljem svjetlu. Naši sugrađani i svi drugi gledaoci kojima se svidi vaš nastup mogu da glasaju za vas, da vam daju podršku. Na koji način se vrši glasanje? Glasanje se vrši preko poruke na SMS. Mogu da glasaju tako što će napisati pjesma Razmak 6 na broj 091 510 i 720.
Devojke, hvala vam na ovom razgovoru. Ja vam želim puno sreće u finalu, naravno da pobedite i da se vratite sa lepim utiscima. Ja ću još jednom pozvati sve naše Modričane, a i sve druge gledaoce da podrže Milicu, Angelinu i Larisu i pošalju SMS sa brojem 091-510-720. U poruci napišite pjesma Razmak 6, jer naše Modričanke i nastupaju pod rednim brojem 6. Direktan prenos možete gledati u nedelju od 20 časova i 10 minuta na radioteleviziji Republike Srpske. Ovog jutra toliko iz Modriče. Hvala puno našoj dragoj Mariji. Evo, naravno, srećno i svim učesnicima koji budu 29. oktobra u Gradišci nastupali.